grada, Srebrenika, uprave, stručnog štaba i igrača. Mi već godinu dana pravimo, radimo na ovom projektu i evo, na kraju ove takmičarske godine uspjeli smo da postignemo jedan zapažen takmičarski rezultat. Osvojimo to prvo mjesto u drugoj ligi Grupa Sjever, gdje smo tokom čitave godine bili dominanti sa najvećim brojem osvojenih bodova, postignutim 101 golom. Svi moji igrači, naravno, su imali udio u tome zajedno sa stručnim štabom, ali evo, to je samo jedan dio posla. Evo, već danas nas očekuje druga prepreka, odnosno ove dvije utakmice baraža, gdje također igramo sa jednom respektabilnom ekipom, ekipa koja je u drugoj ligi Grupa Centar osvojila prvo mjesto. I ja se nadam da će ove dvije utakmice za kompletnu sportsku javnost, ne samo ovdje u ovoj regiji, nego u kompletnoj državi Bosni i Hercegovini, pogotovo federaciji, biti interesantno, a mi ćemo pokušati da kroz ove utakmice mi kao klub Ofke Gradina damo od sebe i da pokušamo ove dvije utakmice biti bolji i plasiramo se u prvu ligu federacije. Slažete li se sa konstatacijom mnogih stručnjaka da je ovaj par, ova dva kluba, da su jači od Tomislavgrada i Podgrmeča? Da vam kažem, mi smo već dobili informacije, naši ljudi koji su bili na izvlačenju u Federalnom savezu, odmah po izvučenim parovima čak je bilo malo razočarenje, jer onako realno posmatrajući ne samo sa naše strane gledišta, nego kompletne sportske javnosti, da ove dvije druge lige, Grupa Centar i Sjever, u odnosu na ove dvije druge grupe, odnosno Jug i Zapad, po kvalitetu jače, ali evo sticajmo. Okolnost neki je žrebom odlučio da ove dvije ekipe odluče ko će ići u prvu ligu federacije. Ono što smo mogli zapaziti je naravno i čestitke najboljem golgeteru druge lige, uopšte u Federaciji Bosne i Hercegovine, Isanović 40 pogodaka, ako se ne varam, baš jedan skor koji je vrijedan divljenja. Da, mada vam kažem, da, rečeni tačno određeni Isanović je postigao 47 golova, međutim kako on sam to kaže, to je rezultat kompletne ekipe koja je tokom ove čitave sezone igrala jedan napadački nogomet, igrala svaku utakmicu za gol više i on se evo u svemu tome ispred kolektiva istakao i sa najviše postignutih golova. Ja se nadam da će on svoju seriju nastaviti u ove dvije utakmice i da će doprinijeti našem klubu da postignemo naš cilj. Evo da vas više ne zadržavam, hvala vam lijepo na ovom javljanju, nadamo se fer i korektnoj utakmici, svakako dva sportska rivala i poznaju se naravno i uprave i od prije rata u Republičkoj ligi su se takmičili i poslije u drugoj ligi Sjever dok je Borac igrao tu ligu, bilo je tih rezultata koje smo mi spominjali tokom emisija, međutim danas je nešto posebno, dvije utakmice, dakle prva se igra danas od 17:30 stadion Šibovi, a u nedjelju se igra u Gradini. Ja vam želim svako dobro, nadamo se da će danas fudbal pobijediti, onaj koji je bolji neka pobjedi i želimo vam da se ugodno osjećate u prelipom Jelahu. Hvala i vama, pozdrav još jednom vašim slušalcima, naravno ja mislim prije svega da će ove dvije utakmice biti kvalitetne, da će igrači obje ekipe pokazati kompletno raskrsno to svoje znanje koji su pokazali i tokom ove takmičarske godine. Ja mislim da i kolega Nebojše ko vodi ekipu Borca, također sa svojom ekipom koju ja izuzetno respektujem, ali evo, ove dvije utakmice pokazat će ko je kvalitetniji, ko je bolji i ko će biti putnik u prvu ligu federacije. Još jednom hvala vama i pozdrav kompletno sportskoj javnosti u ovom regionu. Hvala lijepo. Evo, poštovani slušalci, čuli smo riječi trenera Ofke Gradine Srebrenik, Samira Adanalića, kojem želimo svako dobro. Hvala lijepo i prijatno. 12:15 čuli smo dakle oprezno i od trenera ekipe Gradine, ali naravno dva protivnika koji će ukrstiti se danas na prekrasnom travnjaku stadion Šibovi u nesvojivoj tvrđavi Jelaškoj, oaza zvana Šibovi ili tvrđava zvana Šibovi gdje Borac nije poražen 31 utakmicu 2 godine i 3 mjeseca. Samo jako, ne zaboravite 17:30 stadion Šibovi. Jer nisam znao da si tako slaba, nisam znao